Vojvođanska banka je sponsor, generalni sponsor Olimpijskog komiteta Srbije. I evo, ponovno nas je Olimpijski komitet Srbije izabrao među nekoliko gradova u Srbiji da održimo olimpijski trening sa osnovcima, odnosno decom 4., 5. i 6. razreda osnovnih škola. Cilj je promocija olimpijskih vrednosti i podsticanje dece da se bave sportom. Učestvovaće 5 škola, 4 osnovne škole iz Pirota, Dušan Radović, Sveti Sava, 8. septembar Ivo Karadžić i učestvovaće kao 5. ekipa osnovna škola iz Krupca. Biće 5 disciplina, 5 olimpijskih krugova koje predstavljaju 5 kontinenta zemlje i ovoga puta biće 5 sportova, 5 disciplina, atletika, odbojka, košarka i rukomet. I evo, iskoristio bih priliku i da pozovem građanstvo da dođu sutra od 12 do 2 da podrže decu. I kao što sam malo pre rekao, upravo je cilj da ta deca najmlađih uzrasta koja u tom vremenu 4., 5. i 6. razreda da se podstaknu i da se uključe u sportske aktivnosti.